Poštovani gledaoci, dobroveče. Pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković izjavio je da je Albin Kurti u svom prvom obraćanju, nakon što je još jednom pokušao da unizi i obesmisli dijalog u Briselu, izneo niz neistina i laži. Petar Petković je rekao da je jedina i prava istina da je delegacija Beograda na čelu sa predsjednikom Aleksandrom Vučićem u Brisel došla odlično pripremljena sa konkretnim, konstruktivnim i održivim rešenjima za rešavanje krize sa kojom se suočavamo na prostoru Kosova i Metohije. Sve ovo neće pokolebati Beograd i predsjednika Vučića da nastave da svim silama tragaju za mirnim i kompromisnim rešenjem za aktuelnu krizu, ali i odgovornosti na međunarodnoj zajednici da pokušaju da urazume Kurtija jer vreme curi, a njegove najave sukoba i eskalacije krize sve su glasnije. Predsednica vlade Srbije Ana Brnabić razgovarala je sa predstavnicima penzionerskih udruženja, Udruženje sindikata penzionera Srbije, Savez penzionera Srbije i Sindikat penzionera Nezavisnost. Na sastanku nije postignut konkretan dogovor, ali predsednik Udruženja sindikata penzionera Srbije Milan Grujić kaže da je za penzionere najvažnije da je od strane predstavnika vlade pokazana dobra volja da se standard penzionera popravi. Rečeno je da se planira kumulativno povećanje penzije u novembru 2022. i u januaru 2023. godine i iznosiće približno 19%. Brnabićeva je rekla da vlada nastavlja da radi na poboljšanju položaja najranjivijih kategorija, a da je jednokratna pomoć od 20.000 dinara koja je penzionerima isplaćena u februaru samo jedan od načina da se pomogne. Potpredsednica vlade Zorana Mihajlović ocijenila je da ministar spoljnih poslova Rusije Sergej Lavrov svojim izjavama zloupotrebljava činjenicu da Srbija nije uvela sankcije Rusiji, pokušavajući da pokaže da naša zemlja podržava napad Rusije na Ukrajinu, iako se Srbija jasno odredila prema tom sukobu glasanjem za rezoluciju Ujedinjenih nacija kojom se osuđuje rat. Srbija se jasno opredelila prema ratu u Ukrajini, a time što nismo uveli sankcije Rusiji, kao što je uradila čitava Evropa, pokazuje da vodi samostalnu i nezavisnu politiku. Umesto da poštuje našu odluku o neuvođenju sankcija, uprkos pritiscima sa kojima se suočavamo, Lavrov zloupotrebljava tu činjenicu predstavljajući je kao našu podršku ruskoj strani u sukobu, čime vrši dodatni pritisak na predsjednika Aleksandra Vučića i vladu Srbije, navela je Mihajlović u saopštenju. Javnom preduzeću Pošta Srbije prijavljen je novi pokušaj zloupotrebe logotipa i imena Pošta Srbije, kojim se korisnicima putem platformi za komunikaciju i društvenih mreža upućuje informacija o nagradnoj igri koju navodno organizuje Pošta Srbije, te da ukoliko odgovore na 4 pitanja imaju mogućnost da osvoje nagradu u iznosu od 30.000 dinara. Nakon navodnog osvajanja nagrade, dalje se traži i da o istoj obaveste 20 prijatelja ili nekoliko grupa da unesu adresu i kompletiraju registraciju. Pošta Srbije obaveštava građane i korisnike da je u pitanju novi pokušaj prevare u vidu lažne nagradne igre. Međunarodna umetnička kolonija koja se po 15. put održava u Krčedinu u domu porodice Jakšić okupiće kao i svake godine brojne uspešne poznate ličnosti poput književnika, pesnika, glumaca, muzičara i slikara. Prethodnih godina su na ovom okupljanju razna priznanja dobile i neke poznate ličnosti poput Matije Bećkovića, Bore Đorđevića, Ivana Bekjareva, Minje Subote, Slađane Milošević, Bilje Krstić, Milovana Vitezovića i mnogih drugih. Tradicionalnu koloniju će sutra u 20 sati otvoriti jedan od najvećih srpskih pesnika Pero Zubac, koji će prethodno u domu Jakšića otkriti i bistu velikanu srpske književnosti Miki Antiću. U domu porodice Jakšić moći ćete da vidite preko 700 slika i oko 5000 knjiga, kao i nekoliko vajarskih dela. Kao i svake godine, organizatori kolonije pokazat će društveno odgovorni i humanitarni karakter manifestacije, uključujući se u program ČEP za hendikep za nabavku invalidskih kolica osobama sa hendikepom, a organizatorima ove humanitarne akcije biće uručena velika količina čepova.
Osnivač i predsjednik Nacionalnog udruženja Alergija i ja, Snežana Šundrić-Vardić, rekla je danas da je polenizacija u vazduhu trenutno jako visoka i da možemo očekivati visoku polenizaciju u vazduhu u oktobru i novembru ukoliko se lepo vreme nastavi. Vardić je istakla da je jutros polenizacija u vazduhu bila čak 60 mg po kubnom metru uprkos kiši, kao i da može da se zadrži u vazduhu i do 100 dana. Simptomi alergije su uglavnom, kada je reč o očima, suzenje, konjuktivitis, ekcem, kao i zapušen nos, grebanje u grlu, do gušenja, a ono što je alarmantno jeste to da pacijenti retko prepoznaju simptome alergije na ambroziju, rekla je Vardić i dodala da pacijenti često zanemaruju te simptome i ne odlaze kod alergologa, što može da dovede do alergijske astme. U okviru redovnih aktivnosti Zavoda za transfuziju krvi Vojvodine i Crvenog krsta Stara Pazova, sutra će u Staroj Pazovi biti održana akcija dobrovoljnog davalaštva krvi. Transfuziomobil će se nalaziti ispred zgrade opštine od 8 do 13 časova, a iz opštinske organizacije Crvenog krsta pozivaju sve dobrovoljne davaoce, kao i one koji to žele da postanu, da se odazovu akciji, jer su zalihe ove dragocene tečnosti svedene na minimum i nedostaju sve krvne grupe. Prema najavama iz EPS-a, u petak 26. avgusta od 8 do 12 časova bez struje će ostati potrošači u Belegišu u sljedećim ulicama. Ulica Kralja Petra od brojeva 1 i 2 do brojeva 52 i 47. Zatim ulica Svetog Save, Savin Pavla, Srete Mirčetića, Vuka Karadžića od početka ulice do polovine ulice. Zatim ulica Ilije Petkovića, Stojana Novakovića, Milana Subotića, Nikole Marinkovića, Branka Kostića, braće Ristivo, Vojević, Karađorđeva ulica, zatim ulica Branka Radičevića, Voja Mihajlovića, Zdravka Grbića, ulica Milana Pandurovića i Vinogradarska ulica. Najavljeni radovi na vodovodnoj mreži za danas u Staroj Pazovi odloženi su zbog kiše. Ako vremenske prilike dozvole, radit će se sutra u periodu od 10 do 15 časova. U tom vremenu bez vode će biti industrijska zona prema Golubincima, a za sve dodatne informacije možete pozvati broj 022 310 330 od 0 do 24 časa. Vreme sutra promenljivo, oblačno i toplije uz smenu sunčanih intervala i kratkotrajnih pljuskova sa grmljavinom. Vetar slab i umeren, severni i severozapadni. Najniža jutarnja temperatura od 15 do 20, najviša dnevna od 25 do 31 stepen. U petak nas očekuje temperatura oko 33 stepena uz više sunčanih intervala. Vreme sutra promenljivo, oblačno i toplije uz smenu sunčanih intervala i kratkotrajnih pljuskova sa grmljavinom. Najniža jutarnja temperatura biće do 20, najviša dnevna do 31 stepen. U petak nas očekuje temperatura oko 33 stepena uz više sunčanih intervala. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji.